Povodom početka nove školske godine, predsjednik opštine Šid Predrag Vuković nastavio je sa započetom praksom od prošle godine i za decu iz porodica ratnih vojnih invalida upriličio prijem u sali Skupštine opštine Šid i uručio im prigodne poklone. Prošle godine smo ovo počeli, ove godine nastavljamo da pomažemo ratne vojne invalide. Ovo su deca ljudi koji su 90. godina izašli sa trajnim posledicama, znamo što to znači. Opština Šid je ovdje da ih pomaže, to nam je moralna obaveza. Trudit ćemo se da u budućnosti pomažemo što više i što bolje možemo. Ja želim srećan početak nove školske godine i što bolje uspjeh svoj deci. Organizacija ratnih vojnih invalida iskazuje svoju zahvalnost predsjedniku na prijemu i uručenim poklonima, kaže potpredsjednik organizacije u opštini Šid, Slavko Mustić. Hvala predsjedniku opštine što i ovu godinu je izašao u susret da pomogne našoj deci, jer se situacija u državi kakva je takva je, smatramo se socijalnim slučajem, što nije lepo, ali ipak ima dobrih ljudi koji uvek pomognu i koji nam izađu u susret. Ovo je za opštinu mali gest, a za nas je veliko delo što je opština učinila. Ovo je drugi put, znači prošle godine i ove godine, znači uspešna saradnja sa predsjednikom Vukovićem, tako da nadam se da ćemo nastaviti i u daljem periodu da surađujemo. Pokloni su uručeni za 28 učenika osnovnih i srednjih škola, a mi prenosimo šta su nam rekli Sara Ivošević, učenica 3. razreda osnovne škole Branko Radičević iz Šida i Marko Mustić iz tehničke škole Nikola Tesla u Šidu. Ovaj poklon mi mnogo znači zato što opština Šid hoće da pomogne svakom svoj deci koja nemaju sve za školu. Dosta znači deci koja su deca ratnih vojnih invalida, jer dobro dođe kao dodatak ako nešto zafali sa strane. Bio je ovo prikaz prijema kod predsjednika opštine Šid Predraga Vukovića za decu iz porodica ratnih vojnih invalida u opštini Šid.